Mart je mjesec koji je tradicionalno u celom svetu posvećen frankofoniji, francuskom jeziku, njegovoj lepoti, bogatstvu i raznovrsnosti, a tim povodom je u gradskoj kući održan sastanak na kojem je bilo reči i o Novom Sadu kao evropskoj prestonici kulture i mjestu gdje se tradicionalno neguje i razvija multikulturalnost. Sastanku su prisustvovali predsjednik Kancelarije Frankofonije u Srbiji, ambasador Egipta Amir Al-Gulveili, prvi potpredsjednik te organizacije ambasador Kraljevine Maroko Mohamed Amin Belhaž, kao i ambasadori Tunisa, Poljske, Kambođe, Švajcarske, Kipra, otpravnik poslova ambasade Republike Gvineje, predstavnici Francuskog instituta i Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije. Ambasadori su istakli da je njihova misija promocija frankofonije kao i kulturna i jezička raznovrsnost i vrednosti multilateralizma, mir, bezbednost i razvoj, interkulturni i međureligijski dijalog, solidarnost. Oni su naglasili da će se i dalje u svom radu zalagati za te vrednosti, dok će grad Novi Sad nastaviti da neguje i podržava širenje francuske kulture.